22-godišnji Petar Lazić, student Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, smer mehatronika, jedan je od učesnika jubilarnog 20. po redu kupa u robotici Eurobot Srbija. Studenti su imali zadatak da prave potpuno autonomne robote kojima se ne upravlja, već se sami snalaze u obavljanju određenog zadatka. Zajedno smo počeli izradu ovih robota krajem septembra mjeseca prošle godine, kada su izašla pravila za ovu sezonu, tako da kažemo, gdje smo postepeno počeli da razvijamo ideju kako da riješimo ovaj zadatak. Pravili smo CAD simulacije, a zatim i prešli smo na praksu gdje smo izvršili sastavljanje robota, žičenje i na kraju pravljenje koda koji se vrti na ovim robotima i jednostavno ušli smo im u mozak kako da riješe ovaj zadatak. Takmičenje se organizovalo u dve uzrasne kategorije. Seniorsku kategoriju činili su studenti tehničkih nauka, dok je juniorska kategorija bila predviđena za srednjoškolce. Njihovi roboti su se međusobno takmičili u pravljenju torti i njihovom serviranju. Pravila se svake godine menjaju, u septembru ih objavljuje krovna organizacija i onda studenti od septembra pa do danas zapravo imaju vremena da naprave svoje robote. Pravila su napravljena tako da uvijek imamo zapravo 100 na kom dva tima igraju jedan protiv drugog u skupljanju poena, tako da je kao neka vrsta, da kažem, sportskog nadmetanja, pri čemu pravila nisu vezana za nikakav sport. Ove godine je i jubilej Evropskog prvenstva u robotici, pa je tema zapravo pravljenje rođendanske žurke. Studenti kažu da se radi o jednom kompleksnom zadatku koji zahteva timski rad, te da bi pojedinac teško u ovako kratkom roku uspeo da napravi kvalitetno rešenje. Naš robot pravi tortice, tako da kažemo, po receptu baka Monike. Naime, po stolu nalaze se slojevi torta koji su raspoređeni, imamo brown slojeve, imamo žute slojeve, imamo pink slojeve. Oni su naređani po tri brown, tri žute i tri pink. I mi moramo da napravimo torticu koja ima brown, žuti i pink sloj i da na nju stavimo jednu trešnicu za ostvarivanje maksimalnog broja bodova. Takmičenje je organizovano pod okriljem Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu uz podršku pokrajinske vlade Autonomne pokrajine Vojvodina. Organizatori se zahvaljuju svim donatorskim kompanijama i organizacijama koje su na bilo koji način pomogle pojedine timove i prepoznali entuzijazam i želju za sticanjem znanja iz domena robotike. Tri najbolje plasirane ekipe sa nacionalnog kupa kvalifikovaće se za učešće na Evropskom prvenstvu u robotici koje će se održati u Francuskoj od 17. do 20. maja.